Luane, Donli u Kumboru. Prve goste primit će 2017. saopštio crnogorski ministar turizma Branimir Gvozdenović. U ponedeljak u Cavtatu radni sastanak predsjednika vlade Hrvatske Zorana Milanovića sa crnogorskim premijerom Milom Đukanovićem, albanskim premijerom Edijem Ramom i predsjedavajućim vijećem ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslavom Bevandom pred samit u Berlinu. Tone hrane, vode i lijekova konačno su stigle do Luganska u istočnoj Ukrajini, a nakon što su predali pomoć, kolona kamiona vratila se u Rusiju. Dobro večer, poštovani gledaoci, ovo su vijesti u 5 do 8. Sezona građevinskih radova na Crnogorskom primorju počinje u septembru, a to je vrijeme kada će se intenzivirati radovi na projektu Porto Novi u Kumboru. Već sada su u toku pripremni radovi, pa se očekuje da 2017. godine budući One and Only hotel koji će nići u Kumboru primi prve goste, saopštio crnogorski ministar turizma Branimir Gvozdenović. Crnogorska vlada ima kontinuiranu komunikaciju sa investitorima i prema raspoloživim informacijama projekat Porto Novi napreduje dogovorenom dinamikom, saopštio je ministar turizma i održivog razvoja u vladi Crne Gore Branimir Gvozdenović. Počeli su projekti koji su vezali za stabilizaciju terena i postavljanje šipova. Također intenzivno rade na projektnoj dokumentaciji, a to su ozbiljni poslovi. I ključna stvar jeste, prema svim izvještajima koje dobijamo, a dobijamo dosta tih izvještaja, 2017. godine hotel One and Only biće stavljen u funkciju. Gvozdenović je napomenuo da svi veliki projekti zahtijevaju dosta vremena, ali i da je razumljivo nestrpljenje javnosti da Porto Novi što prije zaživi. Prvobitni plan prilikom privatizacije projekta Kumbor definisao je bio 8 godina. Investitor je kasnije te rokove smanjio na 3 ili 4 godine. Ja sam siguran da će prema tome što informacijama koje mi raspolažemo, a evo kažete to su ažurne informacije zahvaljujući njihovom intenzivnom radu, raspoloživom kapitalu za taj projekat, angažovanje velikih svjetskih kompanija koji učestvuju u tome, onako vrlo brzo dobiti sve te zamahe koji su potrebni. Više informacija o napretku i dinamici radova u Kumboru saopštit će predstavnici Azmonta na konferenciji za novinare najavljenoj za početak septembra. Tivatsko hotelsko-turističko preduzeće Mimoza bilježi 100% popunjenost kapaciteta. To ipak neće nadomisliti slabije rezultate iz prvog dijela sezone. Ali odličan prijem na koji je na tržištu naišao nedavno otvoreni Mimozin luksuzni mali hotel Pine i nova ulaganja u vanpansionske sadržaje, menadžmentu firme ulivaju optimizam za naredni period. Ozbiljnija analiza nakon sezone trebalo bi da pokaže da li su se promijenile navike turista da godišnje odmore pomjere prema avgustu ili kraju ljeta ili su loše vremenske prilike uzrok što je ove godine tokom maja, juna i jula i Mimoza zabilježila lošiju posjetu od lanske. Mi smo za sad puni, posjeta je u avgustu bolja nego što je bila posjeta prošle godine, ali boga mi jul je bio sigurno 10% slabiji, jun također. I tako, maj je isto bio slabiji nego maj prošle godine. Iako će prema najavama posjeta u septembru biti dobra, u Mimozi smatraju da neće ispeglati minuse iz prvog dijela ovogodišnje ljetnje turističke sezone. Da ispegla neće uspjeti, jer jednom propušten krevet, jednom prazan krevet, on je prazan više za uvek. Kao sedište u avionu, kao sedište na brodu, tako da tu o nekom peglanju nema govora. HTP Mimoza nedavno je otvorila rekonstruisani hotel Pine na istoimenoj tivatskoj gradskoj rivi u kome najjeftinije noćenje košta nešto preko 100 eura. Očigledno da je Tiv tu hvalio jedan ovakav gradski hotel sa 4 zvezdice. Gosti su ga izuzetno dobro prihvatili, pogotovo što on ima već svoju veliku tradiciju. Imamo sad i stare goste koji su pre svega korisnici naših restoranskih i poslastičarskih usluga, ali imamo i novu klijentelu koja dolazi u Pine, koja imaju sada 4 zvezdice i sve one pogodnosti koje nudi jedan takav hotel. HTP Mimoza već nekoliko godina sa kompanijom Aquacom Montenegro iz Budve u kompleksu na rtu Župa razvija projekat Action Park, plaža, plažni bar, žičara za skijanje na vodi, paintball, odbojka na pijesku, vožnja kajaka, samo su neke od aktivnosti ili sadržaja koje turistima nudi kompleks na Župi. I to je svakako jako važno da bi gosti koji dođu u hotele, kako hotel Pine, tako sutra i u hotel Regent, tako i u Mimozu ili Kamilju, bilo koji drugi tivatski hotel, imali prosto šta da rade u svoje slobodno vreme. Ljudima vrlo brzo dosadi da leže na plaži i da
idu, mislim, svakako po restoranima i tako dalje, ali treba i neki malo adrenalinski sadržaj, treba, to je skijanje na vodi, to je volley beach, to je fudbal na pesku, to su, ne znam, kajaci i takve stvari. Mislim, to je sad jako lepa prilika za Tivad da ima jedan takav sadržaj. Projekat Action Park na Artu Župa već će za narednu sezonu biti obogaćen uređenim velikim parkiralištem kao i postavljanjem takozvanog avanturističkog parka sa nizom prepreka i staza za veranje. Švajcarska kompanija Orascom, koja posredstvom svoje kompanije Luštica Development na poluostrovu Luštica kod Tivta gradi integrisani grad Luštica Bay, dobitnik je nagrade Globalni zeleni grad, koja se dodjeljuje pod pokroviteljstvom programa za zaštitu životne sredine Ujedinjenih nacija. Priznanje je dobio grad El Guna, koji je Orascom prije 25 godina izgradio u egipatskoj pustinji. Svega nekoliko gradova u svijetu dobilo je nagradu za ekološki grad, poput Santa Monike u SAD-u, Vancouvera u Kanadi, Nanta u Francuskoj, Yokohame u Japanu i Rockdale-a u Australiji. Opštinska izborna komisija Kolašina postupila je po zahtjevu Državne izborne komisije, kojim joj je naloženo da objavi rezultate majskih izbora i dostavi skupštini kako bi se održala konstitutivna sjednica lokalnog parlamenta, prenosi televizija Crne Gore. Predsjednik Opštinske izborne komisije Zoran Vlahović smatra da su ovom, kako kaže, iznuđenom odlukom izborni rezultati u Kolašinu i njihova verifikacija pod znakom pitanja. Izbori za odbornike u Skupštini opštine Kolašin održani su 25. maja, a ponovljeni na biračkom mjestu broj 27 Đurđevina 8. juna. Bivši radnici Gornjeg Ibra izgubili su, kako su kazali, povjerenje u sudstvo, tužilaštvo i kompletan državni aparat i jedino se još nadaju da će Međunarodni sud u Strasburu zadovoljiti pravdu koju ne mogu dobiti u Crnoj Gori. Iz udruženja manjinskih akcionara Gornjeg Ibra podsjećaju da su bivši radnici Osnovnom sudu u februaru podnijeli tužbu kojoj traže raskid kupoprodajnog ugovora između vlade i tog preduzeća u stečaju, koja je odbijena kao neosnovana bez ijednog ročišta. Fakultet za crnogorski jezik i književnost na Cetinju nastavak je pokušaja cijepanja srpskog jezika na dva dijela, ocijenio je profesor Dragan Koprivica, dodajući da nije trebalo ulaziti u avanture pravljenja više istih jezika od jednog istog. Profesor Filozofskog fakulteta u Nikšiću Dragan Koprivica kazao je agenciji Mina da je zagovornik srpskog jezika kojim, kako je rekao, govori i po popisu najveći broj građana Crne Gore. U Crnoj Gori je broj osoba koje su od početka godine tražile azil za 80% manji u odnosu na isti period prošle godine. Prema podacima koji su pobjedi dostavljeni iz Ministarstva rada i socijalnog staranja, zahtjev za azil ove godine podnijela je 541 osoba, dok ih je prošle bilo 3472. Direktor Azilantskog centra pri Upravi za zbrinjavanje izbjeglica Duško Jovićević kazao je da se u Crnoj Gori trenutno nalazi svega 28 azilanata. Azilanti u Crnoj Gori najčešće dolaze iz Sirije, Eritreje i Sudana. U ponedjeljak će u Cavtatu biti održan radni sastanak predsjednika vlade Hrvatske Zorana Milanovića sa crnogorskim premijerom Milom Đukanovićem, albanskim premijerom Edijem Ramom i predsjedavajućim vijećem ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslavom Bevandom. Saopštenje o sastanku u Cavtatu, koji će biti organizovan u restoranu Leut, objavio je danas Ured predsjednika Hrvatske vlade, a kako saznaje portal Analitika, inicijativa za sastanak je u cilju pripreme i nastupa na konferenciji o Zapadnom Balkanu, koju 28. avgusta u Berlinu organizuje njemačka kancelarka Angela Merkel. U fokusu skupa u Berlinu bit će teme euroatlantskih integracija Zapadnog Balkana kao i zajedničkih projekata koji bi vodili ka dinamičnom ekonomskom oporavku regiona. Na konferenciju su pozvani premijeri, ministri vanjskih poslova i ministri privrede iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Slovenije, Kosova, Makedonije i Albanije te predstavnici Europske unije. Osim delegacija zemalja Zapadnog Balkana, na konferenciju su pozvani i predsjednik Europskog savjeta Herman Van Rompuy, predsjednik Europske komisije José Manuel Barroso, visoka predstavnica Europske unije za vanjsku politiku Catherine Ashton i komesar za proširenje i susjedsku politiku Stefan File. Njemačka kancelarka Angela Merkel povodom konferencije o Zapadnom Balkanu koju njemačka vlada organizuje u četvrtak u Berlinu ističe da sve zemlje regiona imaju evropsku perspektivu, a da članstvo zavisi od brzine sprovođenja potrebnih reformi.
Merkel je u razgovoru sa politikologom Corneliusom Abedarom uoči Balkanske konferencije objasnila da je njemačka vlada odlučila da organizuje konferenciju na koju poziva premijere, ministre inostranih poslova i privrede povodom 100. godišnjice početka Prvog svjetskog rata. Ona je istakla da to znači da sve zemlje imaju šansu da postanu članice Evropske unije i da je to cilj koji zajedno slijede ukazujući da postoje različiti nivoi približavanja. Sa Srbijom i Crnom Gorom započeti su pristupni pregovori. Albanija i Makedonija imaju status kandidata, a Bosna i Hercegovina i Kosovo rade ka tome, što znači da je pred svima izazov da se stvore preduslovi za pristupanje Evropskoj uniji kroz strukturne reforme, reforme u oblasti vladavine prava, borbi protiv korupcije i transparentnim strukturama. Ona je odbacila da Evropska unija primjenjuje dvostruke aršine u prijemu novih članica. Naše iskustvo ukazuje da sve što se ne riješi tokom pristupnog procesa ne čini potom mnogo jednostavnije članstvo i zbog toga zemlje to ne treba da smatraju barijerom ili preprekama, već posticajem da stvarno rade uspješno u korist sopstvenih građana. Građani su djelimično jako frustrirani zbog nedostatka vladavine prava, možda sudova koji ne rade dovoljno dobro ili korupcije u sopstvenoj zemlji. Merkelova je naglasila da je važno da se u regionu stvore integracioni procesi. Srbija se neće miješati u izborni proces u Republici Srpskoj i neće podržati ni jednu stranu, izjavio je premijer Srbije Aleksandar Vučić, napominjući da će Srbija poštovati narodnu volju bez ikakve podrške bilo kojem kandidatu. S druge strane, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da ni ne računa na podršku Beograda. Premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović ocijenila je da je licemjeran odnos Evropske unije koja od država kandidata za prijem traži da se uzdrže od bilo čega što bi moglo da im ekonomski pomogne. Republika Srpska je u dobrim odnosima sa Evropskom unijom, ali puno toga je maglovito i nedefinisano pod velikim znakom pitanja, kazala je premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović. A nemate ni jednu, dakle, vremensku odrednicu koja garantuje bilo kojoj zemlji koja se sada nalazi u statusu kandidata ili potencijalnog kandidata, kad će se i da li će se uopšte naći u članstvu Evropske unije. Zašto onda zatvarati vrata za saradnju sa bilo kim drugim ako vam to može pružiti ekonomske koristi? Odnosi sa Rusijom su izuzetno dobri, a Rusija se pokazala kao pouzdan ekonomski partner Republike Srpske. Nikad nismo imali bilo kakva politička uslovljavanja za razliku mnogih drugih koji nisu nikad uložili ni jednu marku, ni jedan dolar, niti bilo šta u Republiku Srpsku, ali su stalno izlazili sa različitim zahtjevima ili uslovljavanjima političke vrste. Dakle, jako cijenim Rusiju za zbog svega onog što je tamo radila kod nas, zbog investicija koje su nas vratile u život u jednom teškom periodu. Cvijanovićeva smatra da bi Republika Srpska i Bosna i Hercegovina trebalo da traže svaku mogućnost izvoza svoje robe na rusko i druga tržišta, ali nemaju viška robe niti u potpunosti zadovoljavaju standarde za taj izvoz. Govoreći o planu za izgradnju gasovoda za ruski gas Južni tok kroz Republiku Srpsku, Cvijanović je kazala da ne zna u kojoj je fazi realizacija tog projekta, ali da će on svakako biti izveden iako ima problema. Tone hrane, vode i lijekova konačno su stigle do Luganska u istočnoj Ukrajini. Nakon što su istovarili humanitarnu pomoć, kolona kamiona vratila se u Rusiju. Nakon što je ruski konvoj kamiona sa humanitarnom pomoći bio držan na granici duže od 10 dana, konačno su krenuli na put ka Lugansku kako bi stanovništvu koje je u očajnom stanju, u strahu i bez osnovnih životnih namirnica već dugo, dopremili neophodnu pomoć. Ekipa televizije Russia Today zabilježila je ove kadrove na putu zvanom Put života. Potrebali šubna, što? Odsjekli su nas od svega. Ništa nije ostalo i ništa nemamo za djecu. Telefon nam ne radi. Moja unuka je odvela svoje troje djece, ali ne znamo gdje. Nije se javila. Ništa ne znamo o njima. Kada će se sve ovo završiti? I plaćamo. Nijakoj vjestočke, djetkude. Konačno, konvoj stiga u jedno od gradskih skladišta, a volonteri su spremni da istovare. Prvi su pomoć primili socijalno najugroženiji, oni koji su najviše pogođeni krizom. Nakon predaje pomoći, konvoj kamiona vratio se u Rusiju.
Najmanje 25 ljudi je poginulo kad se danas u Centralnoafričkoj republici urušio jedan rudnik zlata, saopštila je tamošnja policija. Rudnik u kojem se dogodila nesreća se nalazi u blizini grada Bambari na jugu Centralnoafričke republike. Crnogorska vaterpolo reprezentacija doživjela je blamažu na FINA kupu u Almatiju. Podmlađeni sastav Ajkula poražen je u borbi za plasman od 5. do 8. mjesta od selekcije Kazahstana 9-8. Jedini raspoložen za igru u redovima Crne Gore bio je Darko Brguljan sa 6 golova, nedovoljno za pobjedu protiv slabašnog Kazahstana. Nakon mučenja sa Kinom u svjetskoj ligi te poraza od Japana prošlog ljeta, crnogorski vaterpolo je dobio tako još jedan šamar, a ključno pitanje vezano je za pristup ovakvim utakmicama. Bez obzira na činjenicu da je Ranko Perović u Almati vodio ekipu koja nije čak ni B tim, nedopustivo je gubiti od timova koji su na neuporedivo nižem nivou od našeg. Crnoj Gori ostao je još jedan meč u Almatiju. U borbi za 7. mjesto sutra će se boriti protiv Južne Afrike. Crnogorskoj košarkaškoj reprezentaciji ostale su još dvije utakmice do kraja kvalifikacija za Eurobasket 2015. S obzirom na poraze od Holandije i Izraela u Podgorici, ni dva trijumfa ne garantuju prolazak na šampionat starog kontinenta. Pobjeda protiv Bugarske sutra u Sofiji je imperativ. Utakmica Bugarska-Crna Gora igra se u nedjelju od 20:30. Bile su ovo vijesti u 5 do 8. Ostanite uz naš program jer slijedi Boka danas. Prijatno večer.